U Novom Sadu otvorena konferencija Vojvodina u 2022. Održana radionica posvećena ženskom preduzetništvu u okviru interregionalnog IPA programa prekogranične saradnje Mađarska-Srbija. U Zavičajnom muzeju u Rumi od 1. februara do 3. marta otvorena izložba Imaginarni pejzaži Hamburga. Vreme sutra promenljivo oblačno, ali toplije. Konferencija Vojvodine u 2022. održana je danas u zgradi Skupštine Vojvodine. Cilj konferencije je da kroz diskusiju podeljenu u pet panela na teme o zelenoj ekonomiji i zaštiti životne sredine, velikim infrastrukturnim projektima, urbanizaciji i očuvanju kulturno-istorijskog nasleđa, kao i o položaju nacionalnih manjina i rodnoj ravnopravnosti, ponudi odgovore šta će ova godina doneti u pokrajini. Konferenciju je otvorio predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović. U narednoj godini ćemo korak po korak imati i novu infrastrukturnu sliku u Vojvodini. U martu, o tome će biti reči na jednom od panela, u martu ćemo putovati i ultrabrzim vozom od Beograda, sad već za mesec i po dana, a mnogi to nisu verovali, ali evo, došla je ta 2022. od Novog Sada do Beograda za nekih 35-40 minuta u najbržoj varijanti. Intenzivirat će se radovi na izgradnji Fruškogorskog koridora. Pretpostavljam da znate da će Narodna skupština potvrditi kredit koji će omogućiti za ovih dana, koji će omogućiti završetak ove važne saobraćajnice, pre svega za Novi Sad i opštine koje su susedne prema teritoriji Srema. Počet ćemo i druge važne infrastrukturne zahvate, autoput od Beograda prema Zrenjaninu pa dalje do Novog Sada i brzu saobraćajnicu od Sombora do Kikinde. U amfiteatru rektorata Univerziteta u Novom Sadu održana je radionica posvećena ženskom preduzetništvu. Radionici je prisustvovao i pokrajinski sekretar za privredu i turizam dr. Nenad Ivanišević. Tom prilikom on je rekao da preduzetništvo nije karakteristika pola, već preduzetničke ideje, inicijative, mogućnosti i želje. Mi godinama unazad raspisujemo konkurse za pomoć ženskom preduzetništvu. Imali smo 20 miliona dinara u prošloj godini namenjeno za tu namenu. Ono što možemo da najavimo jeste da ćemo prvi konkurs za podršku ženskom preduzetništvu raspisati sredinom marta i očekujemo da se veliki broj preduzetnica prijavi, jer smatramo da samo ekonomski samostalna žena jeste i slobodna žena i mi ćemo na tome insistirati da se što više pomaže žensko preduzetništvo. Suština projekta je izgradnja studentskog preduzetništva kroz niz radionica, treninga i kroz stručni boravak naših studenata u Mađarskoj i mađarskih studenata u Srbiji. Cilj je da se studenti ohrabre i krenu u preduzetničke vode. Smatranjem dosta nekog teorijskog znanja, ova praksa mi je donela tu potpunim sa praktičnim delom, steknem neke nove radne navike, shvatim kako se komunicira s ljudima u preduzećima, steknem uvid u to kako jednog dana može da se nešto novo pokrene sam. Pokrajinska vlada ove godine je duplo povećala budžet za sufinansiranje IPA projekata, pa sada on iznosi 200 miliona dinara. Pokrajinska vlada i te kako podržava ovu liniju, znači sem direktnih i indirektnih, ostali budžetski korisnici konkurišu i mi smo, ja mislim, 2020. godine dobili pohvalu od Evropske komisije da je ovaj program, odnosno ovaj konkurs, vrlo pozitivno ocenjen s njihove strane i velika je podrška za realizaciju IPA projekata. Projekat sprovode Regionalna privredna komora iz Segedina i Tehnološki fakultet u Novom Sadu u saradnji sa Pokrajinskim sekretarijatom za privredu i turizam kao institucionalnom podršku. Pokrajinska vlada je na današnjoj sednici izdvojila ukupno 21 milion dinara za rešavanje stambenog pitanja porodica iz Vojvodine kupovinom nekretnine čiji će vlasnik biti žena. Ova mera ima za cilj ekonomsko osnaživanje žena, jer statistika pokazuje da su žene vlasnice nekretnina u 13,95% slučajeva, a suvlasnice u 12%. Pravo na dodelu bespovratnih sredstava imaju bračne i vanbračne zajednice, kao i samohrane majke, koje nemaju stambeni prostor u svom vlasništvu.
Ljubitelji umetnosti nakon dužeg vremena u Rumi imaju priliku da uživaju u raznolikosti boja i motiva na slikama kolažnog tipa, što je na njih ostavilo izuzetan utisak. Izložba mi je vrlo interesantna i prvi put sam se susreo sad sa njegovim ovakvim delima. Divno je. Umetnik je stvarno uradio i komponovao slike svakom času. Predivno, oduševljen sam. Izložba je sačinjena iz dve postavke slika. Prva je pod nazivom Imaginarni pejzaži Hamburga, a druga Spontani heroji. Ideja za kolaže nastala je sasvim spontano 2017. godine, kada je boravio u Hamburgu, napominje autor izložbe Branislav Subotić. Kad sam došao, kupovao novine iz kojih bih učio kao jezik i onda sam vidio da ima jako zanimljive ilustracije i fotografije, pa sam odmah došao na ideju da mogu iskoristiti za nešto. I onda sam usput još tamo upoznao gomilu ljudi sa svih strana sveta, pa sam to onda dobio ideju da je bilo super, znači da to bude kao neka kombinacija, da bi Hamburg bio centralni motiv. Iz Zavičajnog muzeja u Rumi uvek su spremni da upotpune sadržaj svog programa, kao i da podrže mlade umetnike. 1. februara ćemo da otvorimo tu izložbu i počinje nešto što je neobično i što do sad, u stvari davno nije viđeno u muzeju. Nadam se da će se publici svideti kao i nama. Apstraktna dela, neočekivano spojana, odvešće sve posetioce izložbe u magične predele umetnikove mašte. Izložba je otvorena do 1. marta, a ulaz je slobodan. Fudbaleri Rumskog jedinstva su završili sa zimskom pauzom i krenuli sa treninzima i pripremama za prolećni deo sezone. Rumljani su završili jesenji deo na drugom mestu na tabeli Međuopštinske lige Srem Grupa Zapad sa bodom za ostatka za prvoplasiranom ekipom Hajduka iz Višnjićeva. Pa imamo tu sreću da se borimo za prvo mesto. Ambicija je stvarno prvo mesto i mislim da ćemo u tome uspeti. S obzirom na organizaciju koja je sada adekvatna u klubu i igračima koje smo doveli i koje imamo. Danas smo počeli pripreme, imat ćemo svaki dan trening, već ćemo od nedelje početi sa utakmicama. Pripremili smo 5 utakmica do početka prvenstva i verujem da će to biti dobro. Predsjednik Rumskog jedinstva izjavio da se znaju ambicije kluba, a shodno tome u tim su pristigla i pojačanja koja bi trebala da pomognu Rumljanima u borbi za sam vrh tabele. Znači, spram te ekipe koja je bila dobra, nisu nam bila neka veliki broj igrača, jednostavno 2-3 adekvatna pojačanja gdje moram da navedem da smo doveli Nemanju Krstića, dugogodišnjeg igrača Srpske lige, sadašnjeg člana Cementa, Beočin, Vojvođanska liga, znači očekujemo puno od njega i da nam pomogne u ostvarenju našeg cilja. Fudbaleri Rumskog jedinstva će imati malo više od mjesec dana priprema za prolećni deo i prvo kolo kada gostuju ekipi Fruške Gore. Promenjivo oblačno, toplije i suvo, sa dužim periodima sunčanog vremena. Vetar slab i umeren, južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura od -5 do -1, najviša dnevna od 6 do 12 stepeni. U Novom Sadu otvorena konferencija Vojvodina u 2022. Održana radionica posvećena ženskom preduzetništvu u okviru interregionalnog IPA programa prekogranične saradnje Mađarska-Srbija. U Zavičajnom muzeju u Rumi od 1. februara do 3. marta otvorena izložba Imaginarni pejzaži Hamburga. Vreme sutra promenljivo oblačno, ali toplije.